Prilikom boravka u Moskvi i posete vazduhoplovnoj bazi Kubinka, ekipa televizije Beograd imala je priliku da vidi avion Su-25 i 25TK i razgovara sa njegovim tvorcem Vladimirom Babakom. Poznati lovac tenkova, avion Su-25 je nastao tokom 70. godina, a vatreno krštenje je imao u Afganistanskom i Iračko-Iranskom ratu. Osnovna namena mu je vatrena podrška trupama na zemlji, napad na ciljeve u zoni fronta kao što su tenkovi, pešadija, objekti, a sekundarna uloga mu je izolacija bojišta jer mu radijus dejstva i koncepcija ne omogućuju da bude upotrebljen za napad na ciljeve u većoj dubini fronta. Visoka borbena žilavost je glavna karakteristika tog aviona. On posjeduje snažne sisteme zaštite. Prvo, zaštitu pilotske kabine i vitalnih delova od protivavionske municije kalibra do 23 mm. To je kalibar koji se najmasovnije koristi u protivvazdušnoj odbrani, na primjer američki top Vulkan sa 6 rotirajućih cevi, ruski top 23 mm na vozilu. Oklop kabine je metalni i omogućuje zaštitu od direktnog pogotka iz topa iz neposredne blizine, pa čak i od bliskih pogodaka, što nije slučaj sa keramičkim oklopom. Drugi značajan sistem zaštite je penasta masa koja ispunjava rezervoar za gorivo. Ta masa ima posebna svojstva koje onemogućuju eksploziju rezervoara u slučaju pogotka projektilom, što obično dovodi do gubitka aviona i pilota. Avion ima i sistem za zaštitu od požara u motorima. Prvi stepen dodatne zaštite je posle iskustava u Afganistanskom ratu bio uvođenje zaštitne ploče između dva motora koja sprečava prenošenje požara s jednog motora na drugi. Naoružanje tog aviona je elementarno i uglavnom se sastoji od nevođenih raketnih projektila kalibra 57 mm, 8 sačastih lansera, zatim lanser po 20 raketa kalibra 80, 122 i 240 mm i avio bombi ukupne mase do 4,5 tone. Avion također može da ponese i laserski vođene rakete H-29L mase 700 kg, dometa od 8 do 30 km koje su korišćene u Afganistanu sa velikim uspehom, pri čemu je taktika napada bila u osvetljavanju ciljeva sa zemlje dok su avioni ispaljivali rakete sa bezbedne udaljenosti. Dalje razvoj aviona Su-25 je 25TK. Taj avion je veliki korak napred u razvoju aviona za napad na zemaljske ciljeve, a po nekim podsistemima jedinstven u svetu. Izrađen je na osnovu iskustava iz ratova u Afganistanu. Opremljen je još kvalitetnim sistemima za zaštitu od sredstava protivavionske odbrane, automatskim lanserom IC mamaca visoke efikasnosti, kao i uređajima za protivelektronska dejstva, što mu omogućuje da dejstvuje u zonama dejstva savremenih raketnih sistema protivavionske odbrane. Otporan je i na pogodke raketa tipa Stinger. Avion ima dva motora tipa R-195 koji mu omogućuju maksimalnu brzinu od 1000 km/h, a minimalno od 200 do 220. Može da se koristi sa aerodroma koji nisu maksimalno pripremljeni za upotrebu. Dobre manevarske mogućnosti omogućavaju mu da iskoristi oružje u složenim manevrima na maloj visini. Avion ima dupli sistem komandi što mu omogućuje da se u slučaju pogodka uspešno prizemlji. Su-25TK ima efikasno katapultno sedište. Poseban sistem protivpožarne zaštite čini ga veoma otpornim. Nova kabina sa kosmičkom navigacijom omogućuje navođenje i let aviona do cilja s preciznošću do 10 metara. Efikasnost mu povećava sistem za dejstvo u složenim meteo uslovima. Opremljen je televizijskim sistemom za pronalaženje i raspoznavanje ciljeva na daljini od 8 do 10 km, a sistem Mercury omogućuje pilotu da u vedroj noći vidi cilj tipa most, barža, bunker na daljini od 8 do 13 km, a tank na 2 do 3 km, bez obzira na vremenske uslove. Naoružan je protivradarskim raketama koje su namenjene za napad na američke sisteme Patriot. Ova raketa dometa od 100 do 160 km pa i do 250 za najnoviju verziju je veoma efikasna. Putanja leta joj je polubalistička, a brzina 3,6 maha. Su-25TK namenjen je prvenstveno za napad na zemaljske ciljeve u zoni fronta ili neposredno iza nje, prvenstveno na oklopno mehanizovane jedinice u fazi razvijanja borbenog poretka i u samom borbenom dodiru. U tu svrhu opremljen je sistemom za automatsko prepoznavanje cilja i samostalno pretraživanje terena televizijskom kamerom sa uvećanjem 23 puta, laserskim obeleživačem cilja. Ovaj sistem, koji je po koncepciji jedinstven u svetu, povezan je sa raketama Vihor dometa 8 do 10 km velike brzine, koja omogućuje kratko vreme zadržavanja aviona za vreme vođenja rakete po laserskom snopu. Raketa Vihor, koja se automatski vodi, probija oklop debljine 1 metra kao i reaktivni oklop. Avion je opremljen televizijskim i laserski vođenim raketama za napad na značajne ciljeve u dubini protivnikovog rasporeda. Veća količina goriva zajedno sa sistemima za proboj protivvazdušne odbrane omogućuje mu napad na ciljeve u taktičkoj operativnoj dubini, komandna mesta, centri veze, raketni sistemi.
Za noćno dejstvo avion koristi kontejner sa televizijom niskog nivoa osvetljenosti, dok su sistemi na bazi termovizije i radara u milimetarskom opsegu u razvoju. Ovaj zadnji sistem bi mogao da omogući istovremeno gađanje većeg broja ciljeva, tenkova i borbenih vozila, što bi avionu izuzetno povećalo borbenu vrednost pri napadu na ciljeve u zoni fronta. Avion ima odlične rezultate u gađanju. Tako je gađan tank na daljini od 10 km uspešno pogođen. Prilikom pogodka tank je bio odbačen čak 20 metara. Trenutno ograničenje aviona pri napadu na zemaljske ciljeve je potreba da leti približno pravolinijskom putanjom ka cilju za sve vreme vođenja rakete, oko 20 sekundi na maksimalnom dometu rakete. Da bi mogao da iskoristi svih 16 raketa, avion mora operaciju da ponavlja 16 puta, što ga čini ranjivim i pored svih sistema za zaštitu koje posjeduje. U svetu još ne postoji sistem za istovremeno gađanje većeg broja zemaljskih ciljeva, a najbliži uvođenju tog sistema su Amerikanci sa helikopterom Longbow Apache, dok Rusi rade na takvom sistemu za helikopter Mi-28 i avion Su-25TK. Razvijen je avion Su-25TK za primjenu sa nosača aviona. To je izuzetno dobar avion za obuku pilota. Može sigurno da poleti i sleti na nosač aviona u veoma lošim vremenskim uslovima, u uslovima kada dolazi do takozvanog disanja palube čak do 2 metra. Specifičnost poletanja sa palube je u tome što pilot nije u mogućnosti da razmišlja kako da održi avion i kako da ga podigne do određene tačke. Za to nema vremena. On stremi ka određenoj tački koju mu pokazuje sistem. Održava kontrolu nad avionom pomoću sistema za upravljanje i motora. Za razliku od američkih aviona, mi smo našem avionu Su-25TK do određene mere uprostili taj sistem. Mi upravljamo avionom, ali pritom ne kontrolišemo gas. Specifičnost tih aviona je sledeća. Malo se povuče ručka prema sebi, dolazi do porasta otpora. Motor povećava broj obrtaja. Kada je motor dodao obrtaje, avion se podiže, a pilot udaljava ručku od sebe. Povlačeći ručku, pilot dodaje gas. To složeno kretanje stavlja pilota u nimalo laku situaciju. Pritisak pilota povisi se do 200, a njegova temperatura je do 39 stepeni. To je vrlo složen proces. Zbog toga je naš zadatak bio da kako je moguće više uprostimo sistem, kako bismo stvorili uslove za dugoročnu pripremu pilota za poletanje sa palube. I evo stvorili smo Su-25TK. I danas možemo sa sigurnošću da kažemo da takav avion za obučavanje pilota za poletanje sa paluba u svetu ne postoji. Karakteristike su uprošćenost i pouzdanost, ali i sigurnost pilota. U mojoj klasi bilo je mnogo letača. Imali smo prilike da posebno proverimo njihovu sposobnost u uslovima Severnog mora. Prvi put naš avion, nosač, počeo je da prihvata avione za 70 stepeni severne širine. Američki avioni se ne podižu sa nosača. Mi se upravljamo prema 70. stepenu severne geografske širine, Severnom moru, i tamo smo prvi put osetili šta zaista predstavlja okean, Severno more, severni vetar, snežni nanosi. Kada recimo avion ne izlazi na palubu, a pred njim se stvara veliki snežni nanos, do piste mu ostaje svega 200 do 300 metara. Zatim prolazi snežni nanos, a on izviruje posle tog snežnog nanosa, a paluba se u tom trenutku podiže na 5 do 6 metara. U tom trenutku potrebno je uhvatiti se za ručku, dodavati snagu motorima. Moram da vam kažem da je to vrlo složen zadatak. S jedne strane srećan sam što sam rešio taj zadatak, a s druge ponosan što smo uspeli da taj zadatak realizujemo. Cena aviona Su-25TK bez bojevog kompleta je $15 miliona. Vreme proizvodnje jednog takvog aviona je 6 do 9 meseci. U konstrukcionom birovu Suhoja radi se novi prototip ovog aviona koji će imati novu formu, nove motore i bit će znatno ubojitiji.